Tebi, prevečni carem, izabranoj carici neba i zemlje, uzvišenoj od svakoga stvorenja, koja si nekada došla u Lahinsku crkvu na molitvu, prinoseći dostojno poklonjenje s blagodarenjem. Mi sa verom i umilenjem pribegavamo po Tvoj svetli omofon, a Ti, imajući nepobedivu moć, oslobađi nas od svakih beda, da Ti kličemo. Raduj se, radosti naša, zakloni nas od svakoga zla, česnim svojim omofonom. Mnoštvo anđela i arhanđela sa pretečom i bogoslovom i likom svih svetih pojaviše se zajedno s Tobom, caricom svojom, u Vlaherskoj crkvi i čuvši Tvoje divljive molitve za ceo svet, sa udivljenjem uskliknuše ovako. Raduj se, bespočetno Boga Otca, prevečno blagovoljenje. Raduj se, bezvremenog Boga Sina, prečisto smestilište. Raduj se, Boga Duha sve svetloga, izabrano obitalište. Raduj se, nebesni činov angelski, neprestano udivljenje. Raduj se, tamnik silatski, najužasnije ustrašenje. Raduj se, jer Tebe u vazduhu sreću mnogokih heruvimi. Raduj se, jer Tebi šestokrili serafimi uznose pohvalne pesme. Raduj se preblagom pokrovu Tvome, i mi zemnorodnim blagodano klanjamo. Raduj se, radosti naša, zakloni nas od svakoga zla, česnim svojim omofonom. Kada te sveti Andrej i Epifanije ugledaše, gde se u crkvi u vazduhu moliš Bogu za hrišćane pravoslavne, poznadoše da si ti mati Hrista Boga naše, koji se uzna na nebo, i padoše na zemlju i radosno se klanjahu, se blagom pokrovu Tvome kličući. Aliluja. U zaštiti pravoslavnih ljudi Ti si, Bogorodice Djevo, razum koji se ne može shvatiti. Zato neprijatelji naši ne znaju koliko je silna molitva Majke Božije, a mi, dobro poznavajući Tvoju svemoćnu zaštitu, kličemo Ti sa umiljenjem ovako. Raduj se, milosrdna utešite kod svih tužnih i opterećenih. Raduj se, neumorna nastavnice si zabludelih i zaslepljenih. Raduj se, jer moljenjem Ti svoj brzo umiruješ gnjev Božji, koji se s pravom podiže na nas. Raduj se, jer svemoćnom zapovešću svojom ukročuješ le strasti naše. Raduj se, snažni budiliše zaspalih savesti. Raduj se, lako savlađivanje rđavih navika. Raduj se, zbog Tebe stenjadi drhte duhovi zla. Raduj se, zbog Tebe vrata raja svima otvaraju. Raduj se, radosti naša,
zakloni nas od svakoga zla česnim svojim oporom. Sila višnjega osenjuje one koje sa verom i pobožnošću pribegavaju tvom svečasnom pokrovu, jer se samo tebi jedinoj presvetoj, prečistoj, Majci Božjoj dade, da se svaka molitva tvoja ispuni. Zato verni svakoga uzrasta slavoslove tebe i Sina tvoga kličući. Aliluja. Imajući nepotrošivo bogatstvo milosrđa Carice, ti svima krajevima zemlje pružaš ruku pomoći, bolnima isceljenje, paćenicima olakšanje, slepima vid, svima daješ sve, svakome prema njegovoj potrebi, svima koji blagodarno kliču ovako. Raduj se pravoslavni carstava, nerazrušivo tvrđavo i bedeme. Raduj se sveti hramova i oltara, najlepši ukrase. Raduj se carskih prestola, najvernija zaštito. Raduj se plemeniti gradonačelnika, budna pomoćnice. Raduj se pravoslavni vođa i vojski nepobedivi vojvodo. Raduj se nepodmitljivim sudijama, sveto ogledalo pravde. Raduj se nastavnika i vaspitača, savršeni razume. Raduj se pobožni domova i porodica blagoslove. Raduj se radosti naša. Zakloni nas od svakoga zla česnim svojim oporom. Nama koja vitla pura mnogih beda, ti pomažeš, Vladičice, jer stojiš pred licem oltara Gospodnjeg, podignutih ruku svoji, i moliš se da na nedostojnu molitvu našu pogleda Gospod Cara slave i da posluša molbe nas koji prizivamo sveto ime Tvoje, a Sinu Tvome kličemo. Aliluja. Gospod Bog usliši Isusa Navina kada se molio i zapovedio suncu da stane dok ne pobedi neprijatelja. Čuje i sada Gospod Isus molitve tvoje, izabrana palato Duha Svetoga. Zato i mi grešni, uzdajući se u pokrov tvoj, usuđujemo se govoriti tebi kao Božjoj majci ovako. Raduj se mi sa onim suncem ozarena, koja prosvećuješ i nas nezalodno svetlošću. Raduj se jer si sijenjem prečiste duše su zemlju prosvetila. Raduj se jer si čistotom tela svoga sva nebesa razveselila. Raduj se svetih obitelji Hristovih, pokrove i snabdevanje. Raduj se verni pastirac crkve bodrosti i urazumljenje. Raduj se bogobojažljivih monaha i monahinja, nastavnice. Raduj se pobožni staraca, nepomutivo spokojenje. Raduj se čisti devojaka i udovica, tajno veselje. Raduj se radosti naša. Zakloni nas od svakoga zla česnim svojim oporom.
Kada bogovidac Mojsije nekada u bici protivu Amalika, krsto obrazno podizaše ruke, Izraelj odolevaše, a kada spustaše ruke, tada Amalik pobeđivaše. Kada ga pak pridržavahu, ukrepljen on pobedi neprijatelja. A ti, o Bogomajko, podigavši ruke svoje na molitvu, iako ih niko ne pridržava, uvek pobeđuješ neprijatelja hrišćana pravoslavni i ne pobedi si štit nama koji kličemo ti. Aleluja. Sabori svetitelja, videvši te gde na vazduhu u crkvi Vlaherskoj molitveno pružaš ruke ka Sinu i Bogu, radosno ti s arhanđelima i anđelima zapevaše blagodarnu pesmu, a mi ukrepljeni tvojim rukama koje su jače od Mojsijevih ruku, umilno ti kličemo ovako. Raduj se, ruke tvoja pridržava jedina ljubav tvoja prema nama i milosrđe. Raduj srce naši, vidivi, nevidivi, neprijatelji ne mogu održati pred tobom. Raduj se, ti progoniš tamo vojsku strasti pohota naši. Raduj se, neopaljivo držiš na rukama svojim božanski oganj Hrista i nas ozeble zagrevaš njime. Raduj se, divno krunisanja oni što celomudrijem ratuju protiv tela. Raduj se, prisni razgovora oni što se u postu i bezmolviju odvizavaju. Raduj se, brza utešiteljko, oni što mlaksavaju od sumornosti i tuge. Raduj se, snabdevaš blagodaću smirenja i trpljenja. Raduj se, radosti naša. Zakloni nas od svakoga zla, čestnim svojim oborom. Sveti Roman Slatkopojac javi se kao propovednik neiscrpne blagodati i milosti tvoji. Kada od tebe primi u snu knjižni svitak za duševnu hranu, i on umudren time stade znalački pevati u slavu tvoju, a svetima pisati pohvalne pesme, kličući sa verom. Aleluja. Zasijala si kao zora istinskog sunca pravde, Djevo Bogorodice, prosvećujući sve premudrošću Boga Sina Tvoga i privodeći u poznanje istine one koji ti kliču ovako. Raduj se, si rodila telom Hrista Božiju silu i Božiju premudrost. Raduj se, si posramila ludu mudrost ovog veka i za slepljenje njome izvodiš na pravi put. Raduj se, čuvarko svete vere i nastavnice pravoslavnih dogmata. Raduj se, iskoreniteljko bezbožnih jeresi i raskola truležnih. Raduj se, ti dobro zna sve što je tajno i teško predvidljivo i to ukazuješ kojima treba. Raduj se, posramljaš lažne providljivce i prazna gatanja. Raduj se, ljudima kada su u nedoumici ti stavljaš u srce misao dobru. Raduj se, odvraćaš od štetnih zamisli, nerazumnih želja. Raduj se, radosti naša.
nas od svakoga zla, česni svojim oporom. Želeći da pokaže neistraživi bezdan samilosti svog čovekoljublja, dugo trpeljivi svevidivi Gospod izabra tebe jedinu za majku k sebi i učinite nesavladivom zaštitom ljudi, da ko se nađemo pravednim sudom Božim, dostojni osude, ipak budemo moćnim pokrovom Tvojim sačuvani za pokajanje kličući. Aleluja. Gospode, Ti pokaza divna dela svoja u prečistoj majci svojoj, kada se u rukama njenim pojavi svetli od sunca predivni omofor, kojim ona zakriljavaše narodu crkvi vlahernskoj, i čuvši za takvo milosrdno zauzimanje njeno, zaprepašćeni i obradovani svi govorahu ovako. Raduj se, sine rokoforini, omofora širila kao oblak nad celim svetom. Raduj se, na ruci svoj drži znak prevečnog arhijereja sina svoga. Raduj se, ti me javljaš novu milost i novu blagodat u crkvi pravoslavnoj. Raduj se, stube od oblaka koji sve nas zakledaš od iskušenja i sablazni sveta. Raduj se, stube ognjeni koji svima nama pokazuješ put spasenja usred magle greha. Raduj se, javno okrepljenje javnih podvižnika pobožnosti. Raduj se, tajno savjetovanje tajni slugu Božje usred sveta. Raduj se, ti mene siromašnog u dobrim delima ne ostavljaš izvan svoga pokrova i blagodati. Raduj se, radosti naša, zakloni nas od svakoga zla česnim svojim oporom. Kada se ti sa neba pojavi u Vlahensku crkvi, divno te angeli pesmama pevaše, apostoli proslaviše, lik prvosveštenika i prepodobnih i red svetih žena pohvališe, a preteča Jovan i bogoslov ti se pokloniše. Ljudi u crkvi sa veseljem klicahu. Aleluja. Gospod koji vlada svim što je na nebu i na zemlji, kada ugleda u crkvi tebe majku svoju gde stojiš i sa umiljenjem se njemu moliš, reče: Išti, majko moja, jer se neću odvratiti od tebe, nego ću ispuniti sve molbe tvoje i naučit ću sve da tebi pevaju blagodarne pesme ovako. Raduj se, kočeže zaveta u kome se čuva osvećenje celog roda ljudskog. Raduj se, sasude presveti u kome se gladnima pravda radi čuva hleb večnoga života. Raduj se, sude se zlatni u kome se pripremi za sve nas telo i krv božanskoga jagnjeta. Raduj se, napuštene od lekara, ti primaš na svemoćne ruke svoje. Raduj se, podiže sa bolesničke postelje rastavljene telom, ali ne duhom i verom. Raduj se onima što ginu od neduga, ti daješ novi um i bolji razum. Raduj
na krivom putu greha i strasti. Raduj se, jer ti ublažavaš surovost neraskajanoga srca našega. Raduj se, radosti naša. Zakloni nas od svakoga zla čestnim svojim Svi angeli prinose pohvalne pesme tebi istinitoj, Božjoj majci i zastupnici svi koji pribegavaju k tebi, znajući da ti neuništivim pokrovom svojim razveseljavaš pravednike, zauzimaš se za grešnike, izbavljaš zlostavljane, moliš se za sve verne koji kliču. Aleluja. Najučeni govornici su kao ribe bezglasni, ne znajući kako da dostojno proslave veliki praznik svečasnoga pokrova Tvoga, jer sve što oni govore o Tebi nije dovoljno ni da se samo nabroje samilosti Tvoje, a mi videći bezbrojna dobročinstva Tvoja, radosno ti kličemo ovako. Raduj se, jer nas čuvaš od rane smrtnoga pomora. Raduj se, štitiš gradova i sela i obitelja od iznenadnog zemljotresa. Raduj se, jer ti krepkom rukom izbavljaš i od poplava. Raduj se, rosom molitava svoj spasavaš i od požara. Raduj se, snabdevaš hlebom života protiv gladi, duševne i telesne. Raduj se, rudare munje i gromova odstranjaš od glava naših. Raduj se, spasavaš od najezde tuđinaca i danih ubica. Raduj se, mirom i ljubavlju ti čuvaš jednokrvnu braću od međusobne borbe i neprijateljstva. Raduj se, radosti naša. Zakloni nas od svakoga zla čestnim svojim želeći da spase rod ljudski od prevare vražje, čovekoljubac Gospod darova nama zemljima Tebe, za svoju mati, za pomoć, zaklon i zaštitu, da budeš uteha ožalošćenima, radost tužnima, odbrana zlostavljanima, i da podigneš iz dubine greha sve koji pevaju. Aleluja. Care nebesni, govoraše u molitvi sve besprekorna carica, stojeći u vazduhu za anđelima, primi svakoga čoveka koji se moli Tebi i priziva u pomoć ime moje, da ne otide od ikone moje prazan i neuslišen. Čuvši ovu sve blagu molitvu, sabor svetih blagodarno uskliknu ovako. Raduj se, čiste rukama i srce zemljodelce krunišeš blagoslovenim plodovima. Raduj se, pomoći pravedna nagrada svima koji pošteno rade. Raduj se ti pred celim svetom, izobličavaš kletvu prestupnike i oni koji nepravedno stiču. Raduj se iznenada pomoći onima što su opasnostima na putu, na subu i na vodi.
Raduj se, beznetne roditelje, veseliš plodovima vere i duha. Raduj se, nevidljiv odgajateljko, siročića bez majki. Raduj se, snažna zastupnice zarobljenika i izgnanika. Raduj se, neumorna starateljko, onima što suzama i davnicama. Raduj se, radosti naša. Zakloni nas od svakoga zla, česnim svojim omoforom. Slušajući umilo pojanje i osjećajući Tvoju toplu molitvu za nas, mi Te molimo, Djevo Bogorodice, ne prezi glas slugu Tvoji, jer Tebi pribjegavamo napastima i nevoljama i pred Tobom suze proljevamo našim bedama, vapijući. Aliluja. Videvši Te, gde u molitvi u vazduhu goriš kao jarka sveća, Vlahenska crkva sa mnoštvom ljudi što behu u njoj, složno klicaše, otkuda meni ovo da dođem, a Ti Gospoda moga k meni. A sveti Andrej s Epifanijem toplo se moljahu Tebi, kličući ovako. Raduj se, plemenita darodavko svih duhovnih i telesnih darova. Raduj se, verna zastupnice grešnika koji počinju da se kaju. Raduj se, stalna pomoćnica onima koji se bore sa strastima i vražim napadima. Raduj se, nevidljivo ukroćenje surovih i zverskih gospodara. Raduj se, pokoj odmore krotkih i napaćenih slugu. Raduj se, željena usavršiteljko dobrih brakova. Raduj se, brza i bezbolna poroditeljko majki porodilja. Raduj se, jedina pomoćnice svima nama na samrtnome času. Raduj se, radosti naša. Zakloni nas od svakoga zla, česnim svojim omoforom. Izmoli nam božansku blagodatu Sina Tvoga i Boga. Pruži nam ruku pomoći, otere od nas svakoga neprijatelja i protivnika i umiri život naš, da ne poginemo ljuto bez pokajanja, već nas primi pod večno okrilje, pokroviteljko naša, da radosno kličemo Tebi. Aliluja. Slaveći pesmama Tvoj moćni pokrov, mi Te veličamo jer si nam sigurna zastupnica i klanjamo se Tebi koja se moliš za nas. I verujemo i nadamo se da ćeš izmoliti u Sina svog i Boga, večna i vremenska blaga, svima koji Ti s ljubavlju kliču ovako. Raduj se, jaka zastupnice cele pravoslavne vaseljene. Raduj se, svi stihija zemaskih i nebesnih osvećenje. Raduj se, blagoslove svih godišnjih vremena. Raduj se, uništenje svih napada i iskušenja što dolaze od sveta tela i đavola. Raduj
se neočekivano izmirenje, oni što su se ljuto zavadili. Raduj se nedokučivo popravljanje neraskajanih grešnika. Raduj se neodbacuješ i odbačene prezrene ocinju. Raduj se ti najveće očajnike izvlačiš iza provalije pogibli. Raduj se radosti naša. Zakloni nas od svakoga zla, čestni svojim omoforom. O svetlana Mati, prečista Djevo, Bogorodice Marijo, tebi podižem duševne telesne oči, tebi pružam rastlebene ruke, iz dubine srca vapijem. Pogledi na veru i smirenost duša naši, zakrili nas svemoćnim omoporom svojim, da se izbavimo svih beda i napasti i na samrtnom času našem. O sve blaga, budi uz nas i izbavi nas od muka, spremljenih nam zbog grehova naših, da bi uvek klanjajući se tebi i Bogu klicali. Aliluja. O svetlana Mati, prečista Djevo, Bogorodice Marijo, tebi podižem duševne telesne oči, tebi pružam rastlebene ruke, iz dubine srca vapijem. Pogledi na veru i smirenost duša naši, zakrili nas svemoćnim omoporom svojim, da se izbavimo svih beda i napasti i na samrtnom času našem. O sve blaga, budi uz nas i izbavi nas od muka, spremljenih nam zbog grehova naših, da bi uvek klanjajući se tebi i Bogu klicali. Aliluja. O svetlana Mati, prečista Djevo, Bogorodice Marijo, tebi podižem duševne telesne oči, tebi pružam rastlebene ruke, iz dubine srca vapijem. Pogledi na veru i smirenost duša naši, zakrili nas svemoćnim omoporom svojim, da se izbavimo svih beda i napasti i na samrtnom času našem. O sve blaga, budi uz nas i izbavi nas od muka, spremljenih nam zbog grehova naših, da bi uvek klanjajući se tebi i Bogu klicali. Aliluja. Mnoštvo anđela i arhanđela sa pretečom i bogoslovom i likom svih svetih pojaviše se zajedno s tobom, caricom svojom, u Vlaherskoj crkvi i čuvši tvoje dirljive molitve za ceo svet, sa udivljenjem uskliknuše ovako. Raduj se bespočetno Boga Otca, prevečna blagovoljenje. Raduj se bezvremenog Boga Sina, prečisto smestilište. Raduj se Boga Duha sve svetloga, izabrano obitalište. Raduj se nebesni činov angelski, neprestano udivljenje. Raduj se tamnik silatski, najužasnije ustrašenje. Raduj se tebe u vazduhu, sreću mnogoki heruvimi. Raduj se tebi šestokrili serafimi, uznose pohvalne pesme. Raduj se preblagom pokrovu tvome, i mi zemnorodnim blagodano klanjamo. Raduj
Радуй се, радости наша. Zakloni nas od svakoga zla, čestni svojim Tebi, prevečni carem, izabranoj carici neba i zemlje, uzvišenoj od svakoga stvorenja, koja si nekada došla u Lahinsku crkvu na molitvu, prinoseći dostojno poklonjenje s blagodarenjem. Mi sa verom i umiljenjem pribegavamo po Tvoj sveti omofor, a Ti, imajući nepobedivu moć, oslobađi nas od svakih beda, da Ti kličemo. Raduj se, radosti naša, zakloni nas od svakoga zla, čestni svojim Opet i opet, preklonivši kolena presvetoj Bogorodici, se pomolimo. Presvetoja Bogorodice, spasi